Rizici na prelazima preko pruge. Prelazak pješaka, biciklista i motornih vozila preko željezničkih pruga može da stvori čitav niz rizika i opasnosti. Najveći broj nesreća na prelazima puta preko pruge nastaje zbog nepažnje, nepoštovanja propisa ili uslijed neprimjerenog ponašanja učesnika u saobraćaju. Iako je broj nezgoda na pružnim prelazima u regionu u opadanju, on je i dalje iznad europskog prosjeka. Zato je važno da podignemo svijest onih koji se mogu naći u situaciji koja može ugroziti zdravlje i prouzrokovati materijalnu štetu. Bezbjednost je povezana sa saobraćajnom kulturom svih učesnika u saobraćaju. Neodgovorni vozači i pješaci prelaze prugu na neobilježenim prelazima, zaobilaze rampe, ignorišu signalizaciju ili razgovaraju mobilnim telefonom. Time oni krše zakonske propise i doprinose nezgodama koje mogu imati fatalan ishod. Poštujte saobraćajnu signalizaciju i kada naiđete na prugu, zaustavite se, pogledajte da li nailazi voz i tek onda je pređite. Nećete uvijek imati pruženu drugu šansu, jer tanka je linija.